Tokom sastanaka sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, zamjenikom ministra vanjskih poslova BiH i predstavnicima parlamentarne skupštine BiH, generalni sekretar OSCE-a Thomas Greminger razgovarao je o pitanjima koje ostaju izazov na reformskom putu, kao što su obrazovanje, izmjene i dopune izbornog zakona, te implementacija ljudskih prava i korupcija. Izvrsna saradnja s vlastima na svim nivoima važna je za obje strane, rekao je Greminger. OSCE nastaviti snažno podržavati reformski proces u ovoj zemlji. Naša izvrsna saradnja sa vlastima na svim nivoima u Bosni i Hercegovini veoma je važna za obje strane, za nas i naravno za predstavnike vlasti. Pozvao je političke lidere ove države da se više potrude kako bi ostvarili kompromis u korist svih građana Bosne i Hercegovine. Međutim, zabrinuti zbog trenutnog veoma polariziranog stanja stvari, negativna retorika političkih lidera podriva do sada ostvareni napredak i onemogućava značajne iskorake. Davanje doprinosa ostvarenje reformi i usporavanje na tom putu je nepotrebno. On je naglasio da bi bilo rizično ući u izbore, a da se ne zna kako će biti implementirani izborni rezultati. U vezi sa obrazovanjem poručuje da djeca iz cijele Bosne i Hercegovine predstavljaju sadašnjost i budućnost, te da zaslužuju jednake prilike za kvalitetno obrazovanje.